I onaj ko kaže la ilaha illallah, taj čovjek je na posebnom stepenu kod Allaha. Ovaj hadith nas upućuje na veliki hak i pravo muslimana jednih prema drugima. Ako je njegova krv zabranjena i svijeta u ovakvoj situaciji, kao što se desila u sami, šta onda reći za muslimane za koje znamo da su pravi muslimani koji klanjaju, koji poste, koji obožavaju Allaha, ali sa njima se razilazimo određenim pitanjima. Njihova čast i njihova krv su svijeti i nije dozvoljeno govoriti osim uz znanje i pravdu. Dakle, dozvoljeno je upozoriti na zabludu, dozvoljeno je upozoriti na ono što je neispravno, na novotariju, na kufr, na širk. To je, o tome ne govorimo, ali govorimo da čovjek narušava čast drugog muslimana bespravno, bez ikakve potrebe. Govoriš ono što nije istina, to je kod Allaha subhanahu wa ta'ala krupno. Posebno da čovjek potvara muslimane, da laže na muslimane, da ih optužuje, ulazi u njihov nijet, optužuje zbog čega on radi to i to. To će čovjek biti odgovoran pred uzvišenim Allahom. Na sudnjem danu. Biće pitan. Optužiš jednog muslimana, bićeš pitan za to. Ako si ga optužio s pravom, pravedno, to je između tebe i Allaha. Ali ako si ga optužio bespravno, lažno, ako si iznio potvoru na njega, teško je ti se od uzvišenog Allaha ako ti ne oprosti. Jer prava ljudi jednim prema drugima su zasnovane na škrtosti. Ti si meni nanio nepravdu, ja sam tebi nanio nepravdu. Allah subhanahu wa ta'ala neće se miješati među nas. Subhanahu wa ta'ala. To će propustiti nama da riješi. A znajte da će svako škrtarti sa svojim pravom na sudnjem danu. Biće škrt. Neko traži da od tebe da mu halališ neki hak, nema šanse. Nemoj misliti da ćeš biti na sudnji dan kao danas na dunjalu. Ne, svako će se bojati za sebe. Vjerovjesnici, Allahovi poslanici će govoriti šta? Nefsi, nefsi, nefsi. Ja se bojim za sebe, bojim se za sebe, bojim se. Idite do drugog poslanika. Od jednog do drugog će ljudi ići. Svaki od njih će govoriti nefsi, nefsi, nefsi. Bojim se za sebe, bojim se za sebe. Bićeš krt na sudnjem danu. I neispravno je kada se govori o pravima muslimana, neispravno je govoriti o tome sa strane milosti. Nemoj se ti petati o čemu njemu oprostiti ili neće. Ti možeš njega posavjetovati, bolje ti je, vrednije ti je da mu oprostiš. Ali nikako ga kritikovati zato što nije oprostio. Primjera radi, čovjek te zakine u nekom haku. I ti želiš svoj hak da ti vrati. Tražiš da ti vrati svoj hak. I onda dođe drugi i govori, kritikuje te. Gdje što traži to čovjek? Je li to dozvoljeno? Nije dozvoljeno. Zbog čega? Zato što je to tvoj hak. Imaš pravo da ga tražiš. Ali je dozvoljeno da ti kažem halal mu, Allah će te nagraditi. Bolje halal. To je druga stvar, to je moj savjet. Ja te savjetujem da uradiš ono što je bolje. A da te ja kritikujem i napadam zato što nećeš nekom da halališ hak, to nije dozvoljeno. Zbog čega? Zato što je to tvoj hak. A prava su zasnovana, reksmo nam, osnova je kada su pitanje prava škrtost. To je stalo ti je do tvog haka. Ako te neko zakine, stalo ti je do tvog haka. I to je osnova kod ljudi. Da je svakom stalo do njegovog haka. A ako neko halali dio svog haka, Allah će ga nagraditi. Ali mu to nije naređeno, nije mu to obaveza. Dakle, vidimo kakvo je pravo muslimana u situacijama kao što je ova situacija kada je Usama ibn Zaid došao do mušlika i ubio ga nakon što je rekao la ilaha illallah, a pretpostavio je da je rekao la ilaha illallah da bi se spasio od sablje. Sada će onda za muslimane za koje znamo da govore la ilaha illallah godinama, da robuju uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Šta reći onda o njihovim pravima i njihova krv, čast i meta koliko su sveti zaštićeni. Ako je zaštićen život ovakvog čovjeka u ratu, kada inače ljudi takve stvari govore samo da bi se spasili, da bi sačuvali svoj život.